Srdačan pozdrav, ovo je specijalna emisija koju zajednički realiziraju Radio Slobodna Evropa i BIRN Bosne i Hercegovine. Presuda Ratku Mladiću bit će izrečena u Haškom tribunalu 22. novembra, a mi u studiju govorimo o tački optužnice koja se stavlja na teret Mladiću, a riječ je o genocidu koji je počinjen 1992. godine. Kratko ćemo pogledati pregled suđenja Ratku Mladiću koje je održano u Haškom tribunalu. Ratko Mladić je u bjekstvu bio više od 10 godina, iako je bila za njim raspisana međunarodna potjernica. Ovaj 74-godišnjak više puta je izbacivan iz sudnice. Jedan put je izbačen kada je Srebreničaninu, koji je preživio strijeljanje, kazao da laže. Kada ga je obezbjeđenje izvodilo, Mladić je svjedoku opsovao tursku majku, a sudiju je nazvao medvjedom. To me uklanjaš, bre, medvjede jedan. Ja sam rekao mom advokatu. Mladić je optužen za genocid u Srebrenici, progon Bošnjaka i Hrvata, koji je u 6 bosansko-hercegovačkih opština imao razmjere genocida, terorisanje i granatiranje građana Sarajeva, te uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. Da bi dokazali navode optužnice, tužilaštvo u Hagu je saslušalo oko 170 svjedoka i vještaka. Najveći broj njih su žrtve genocida u Srebrenici i opsade Sarajeva. Da bi opovrgnuli optužnicu protiv Mladića, odbrana je pozvala 208 svjedoka. Mladićevu genocidnu namjeru u Srebrenici tužioci su dokazivali njegovom izjavom datom na dan pada enklave 11.7.1995. godine. I napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima osvetimo na ovom prostoru. Tužilac je dokazivao da su tokom 5 dana nakon ovog zlosutnog komentara Mladićeve trupe zarobile i ubile više od 7000 muslimanskih muškaraca i dječaka. Mladićevu odgovornost tužioci su osim njegovim prisustvom u Srebrenici dokazivali preko svjedočenja pripadnika Vojske Republike Srpske, poput Miomira Nikolića koji je tvrdio da mu je general gestom ruke najavio pogubljenja, Dražena Erdemovića koji je priznao da je ubijao zarobljenike i Srećka Ačimovića koji je odbio naređenje da to učini. Ajde, idemo dalje. Pravac, brate, idemo dalje. Ajde, momci! Pravac, bratunac vojsko, čujete što govori? Mladićeva odbrana sa druge strane zasnivala se na tezi da general Mladić nikada nije naredio ni jedan zločin u Srebrenici ni u drugim mjestima, kao i tvrdnji da je većina muslimana stradala u borbama. Milorad Pelemiš, komandant 10. diverzantskog odreda Vojske Republike Srpske, je svjedočeći u korist optuženog Mladića rekao da niko nije naredio da Srebreničani budu pogubljeni. Dokazujući da je Mladić svojom artiljerijom tokom cijelog rata hotimično terorisao civile u Sarajevu, tužioci su u sudnici pustili snimak njegovog naređenja da se krajem maja 1992. godine sa Rajlijama, citiram, razvuče pamet vatrom po četvrtima bez mnogo srpskog stanovništva. Svjedok optužbe, David Herland, koji je cijeli rat proveo u Sarajevu kao zvaničnik Ujedinjenih naroda, izjavio je da su Karadžić i Mladić granatiranje Sarajeva koristili kao slavinu terora koji su otvarali ili zatvarali po potrebi. Nesumnjivo je bilo pripadnika UNPROFOR-a, a ja sam bio jedan od takvih koji su vremenom došli do uverenja da ne može da se pronađe rešenje za rat bez nekog oblika vojne intervencije protiv Srba. U sudnici se najviše govorilo o masakrima na pijaci Markale 1994. i 1995. godine. Suleiman Crnčalo posvjedočio je kako je njegova supruga ubijena na Markalama. Krvi preko cijele ulice, sva je ulica u krvi. Komadići ljudskog mesa razvacani. Odjeća, komadi ljudske odjeće, ona je rukohvat što je zagrađena tramvajska pruga da bi pješaci mogli prolaziti. To je bilo ko da je uzeo neko crvenu farbu, pa prefarbu, onu ogradu, sva u krvi.
Zaštićeni svjedok odbrane Ratka Mladića, Srbin iz Sarajeva, kazao je da je proizvodio bombe za armiju Republike Bosne i Hercegovine te kako su ga maltretirali. Svedok je na svom poslu svakodnevno radio po 12 sati. Svedok zna da su mladići bosanski muslimani i išli po gradu sa spiskom osoba na koje je trebalo da bace ručne bombe. Tokom bjegstva Mladić je imao 3 moždana udara. Za vrijeme suđenja, koje je trajalo više od 5 godina, nekoliko puta je raspravljano o njegovom zdravstvenom stanju. Garancije za liječenje davala je Rusija, a i Srbija. Mladić je cijelo vrijeme suđenja u pritvoru u Ševeningenu. Tužilaštvo u Hagu je za Ratka Mladića tražilo kaznu dugotrajnog zatvora, dok odbrana smatra da treba da bude oslobođen. Vraćamo se u studio. Podsjećamo, tema emisije je optužba koja se stavlja Ratku Mladiću na teret. Genocid počinjen 1992. godine. Genocid počinjen u Foči, Vlasenici, Ključu, Prijedoru, Sanskom mostu i Kotor Varoši. Tom prilikom sa mnom u studiju su gospodin Krstan Simic, bivši sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i advokat iz Banja Luke. Također, sa nama je i Vasvija Vidovic, dugogodišnja advokatica koja je radila na predmetima u Haškom tribunalu, Miodrag Stojanovic, advokat iz Bijeljine, koji u sudnici Haškog tribunala trenutno zastupa interese Ratka Mladića, i također profesor Zarije Seizovic, profesor Fakulteta političkih nauka u Sarajevu. Dobrodošli. Dobro večer. S obzirom da je tema Ratko Mladića jedna od najneizvjesnijih tačaka optužnice, jeste genocid počinjen 1992. Gospodine Stojanoviću, krenut ćemo od vas. Šta očekujete od te tačke optužnice koja nije predmet presude još ni jedne, znači ni u Haškom tribunalu, a niti pred pravosuđem u regionu? Šta ja lično očekujem, pa kao branilac ne očekujete ili bilo ko drugi da očekuje ništa drugo nego da bude oslobođen za genocid u tih 6 opština. Zašto to kažem? Ne samo subjektivno, nego i zbog onoga što je do sada Hag uradio vezano za genocid u ovim opštinama u predmetu gospodina Radovana Karadžića. Ja podsjećam da je u međupresudi već jednom Radovan Karadžić oslobođen za genocid u tim opštinama, da je po žalbi to vraćeno, da je ponovo nastavljeno da se sudi i da je izvođenje dokaza, i to dodatni dokaz odbrane Karadžića, bilo upravo u funkciji vezano za ovih 6 opština i da je u prvostepenoj presudi Radovanu Karadžiću ponovo uslijedila oslobađajuća presuda za ovih 6 opština. Odbrana generala Mladića je išla sledom tih dokaza i argumentacije koju je prvostepeni sud u predmetu Karadžić već donio, cijeneći da je to nešto što bi bio standard na osnovu kojih mi smatramo da bi trebala da usledi oslobađajuća presuda generalu Mladiću za ovih 6 opština. Gospođo Vidović, pošto imate iskustvo rada na predmetima ratnih zločina, da li možemo reći, kada je u pitanju ova optužba za genocid 92., da li je, znači, teret na tužilaštvu? Da li tužilaštvo u ovom slučaju u Hagu ne izvede dovoljno dokaza da se potkrijepe činjenice kada je u pitanju ovakva optužba? Naravno, teret je na dokazivanja je na tužilaštvu. Specifično za ovih 6 opština jeste da su ti događaji bili za dio tih opština, recimo Prijedor, Sanski most, mislim i Kotor Varoš, razmatrani i u nekim drugim predmetima kao što su Brđanin i dr. Stakić. I tužilaštvo u tim predmetima nije uspjelo dokazati da je izvršen genocid u tim opštinama i nije uspjelo dokazati da su osobe optužene za genocid u tim opštinama, a oba su bila predsjednici ratnog predsjedništva tih opština, recimo dr. Stakić za Prijedor, nisu uspjeli dovesti njega u vezu sa osobama u hijerarhiji iznad njega koje bi imale takvu genocidnu namjeru. Naravno da je
teret na tužilaštvu bio da to uradi, tužilaštvo to nije uradilo. Gospodine Simiću, budući da ste bili sudija, da li sa pravnog aspekta, šta je to potrebno dokazati da bi nešto bilo genocid, da bilo okvalifikovano kao genocid? Gledajte, imam osjećaj da se genocid malo dramatizuje na bazi događaja iz Drugog svjetskog rata, gdje su stvarno događali monstruozne zločine, što ne znači da se i u Bosni i Hercegovini nisu događali strašne zločine i da mi imamo neku svoju percepciju genocida, a definicija genocida je data u Konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju genocida, gdje je jasno rečena. Ona nema drugih elemenata izuzev jedne specifičnosti, a to je postojanje genocidne namjere. Zločin čovječnosti ništa nije manji zločin od zločina genocida, ali ono što odvaja zločin genocida od ovih, da kažem po znacima navoda, običnih zločina je ta genocidna namjera koja je zaista strašna da ljudski um može zaključiti, želiti, imati misao da ukloni jedan dio nacije ili naciju ili neku etničku grupu. Tu nastaje ozbiljan problem. Ali je taj problem tog dolusa specijalis vrlo, vrlo visoko podignuti, teško je njega dokazati. Ja sam sticajem okolnosti upravo radio dva slučaja na Prijedorskoj opštini pred Haškim sudom i znam događaje vezane za Prijedor. U Prijedoru se dogodili strašni zločini. Negdje oko 3600 ljudi je bilo žrtva u raznim situacijama. Imali ste tri logora. Sve je to teško, ali teško je iskonstruisati da bi to mogli doći do jedne genocidne namjere, jer je to ipak bio jedan progon na vjerskoj, etničkoj i nacionalnoj osnovi, a teško je naći genocidnu namjeru. Upravo je u presudi protiv Stakića zaključeno da nema genocidne namjere, pa da čak nema ni genocida po onom obimu koji se traži kroz definiciju genocida sadržanu u pomenutoj konvenciji. Zbog toga ja sam na izvestan način dovoljno siguran da ni sadašnje vijeće neće zaključiti da se dogodio genocid u ovih 6 opština, jer zato po meni je teško naći genocidnu namjeru, a i obim onih zločina koji su bili strašni ne zadovoljava standard ipak da bi se to moglo raditi o genocidu. Gospodine Seizoviću, svjedoci smo i širine zločina, rasprostranjenosti i slično. Možete li nam reći što vi mislite, da li za žrtve, znači za preživjele ratnih zločina, taj genocid, kvalifikacija genocida može biti neka satisfakcija? Kako, da li u stvari taj zločin protiv čovječnosti je ista vrsta satisfakcije kao i genocid? Ako neko prođe kroz višestruko silovanje i ima tada 12 godina ili je bio u logoru godinu ili dvije, kakva je njemu satisfakcija što je neko otišao u zatvor 40 godina radi genocida ili 20 zbog zločina protiv čovječnosti? Taj čovjek koji je osuđen je u stvari otišao u hotel. Uslovi njegovog života su bolji nego uslovi u kojima živim ja i vjerovatno većina nas ovdje. Reći ću i zašto. Osim što mu je uskraćena sloboda kretanja. Dakle, to je ono najgore. Teretana, wellness, spa, posjeta obitelji, vrlo pedantno izračunata kalorijska vrijednost namirnica koju će dnevno pojesti da slučajno ne bi dobio holesterol. Dok žrtva bude pozvana u sudnicu, i onda je naprosto, opet ću upotrebiti taj izraz, gotovo išutaju ili izbace iz sudnice jer više ne treba. Ona ponovo mentalno prolazi kroz isti pakao svjedočeći bez obzira da li je to posredstvom distorcije glasa, zaklonjenog lika ili na bilo koji drugi način. Čak oni hrabriji muškarci mahom se sretnu sa izvršiteljem zločina u sudnici. E sad mi vi recite kakva je to satisfakcija za žrtvu kad je čovjek skoro pa u hotelu, a mi kažemo i svi pravnici ovog svijeta u Nürnbergu na konferencijama kažu justice has been done, pravda je zadovoljena ili justice is served, kao pravda je. To nije nikakva pravda. To je samo mali dijelić za koji je umanjena nepravda za žrtve. Milijarde su potrebne uz službena izvinjenja, reparacije, memorijale i sve ostalo da bi ta satisfakcija bila djelomična. Dakle, o pravdi ovdje ni u kom slučaju ne možemo govoriti.
25 godina od početka rata u Bosni i Hercegovini. Na području Prijedora, na području cijele Bosne i Hercegovine još uvijek se traga za oko 8.000 nestalih osoba. Na području Prijedora traga se za 6 osoba. Na području Sanskog mosta za 120 osoba. Pogledat ćemo prilog kako danas žive preživjeli ratni zločina u Prijedoru i Sanskom mostu. Na šehidskom mezarju u Kozarcu tisuće je nišana. Među njima su imena dva brata Samira i Saliha Elezovića. Nadživjeti svoju djecu za jednog roditelja najveća je kazna. Živim koji oni dana kad se ratova. Ja mene ništa ne može obeseliti i radovati. Živim što moram. Život ide dalje. I nasmijem se ja. Volim nakon se šalu i nešto, bubnem, reknem pa da ti i vic neki i nešto. Ali je na srcu tuga uvijek koja ne može... Bila noć, bio najgora mi je noć. Kad odem da spavam pa počnem misliti kako sam ih hranila kad u školu da idu. Pa šta se dočekalo, nikom ni krivo ni dužno. Masovni progoni nesrpskog stanovništva na području Prijedorske općine počinju krajem travnja 1992. godine. Pred kuću Senije Elezović vojnici dolaze početkom srpnja. Nakon što su ga odveli, njenog 19-godišnjeg sina Samira streljali su nedaleko od kuće. Pjesma se čuje tu i tu sadoše i dođeše, pokupše. Po ličnu kartu je došao lično poznat. To su sve komši i kuple samo tamo sa te strane, od Garevaca. Izvede i maloga i oca i dovle nisu, ovom je bio djever i sestra za njim. I njega je izveli, njegovog sina. I ozgo ide narod naš. On iziđeše svi. Nije prošlo 20 minuta tamo, za koliko može se čuje se, puca se, nemoguće. Opet meni to ne ide u glavu da oni ni tuđu. Nešto, ništa ja znam. Idu onda, kaže, hajte i vi, kupite. Pita me, možemo li ponuditi garderobu? Kaže, možete. Mi smo krenuli, ali taj je dan kiša toliko padala da se ništa vidilo ni, da smo mi prošli kraj ti toliki mrtvi da niko vidio nije. Neko jes vidio, ali meni je tako Bog dao da ja to nisam vidjela, ili možda ne bi ni preživla. Senin, stariji sin, odveden je u novoformirani logor Omarska i tamo ubijen, pred očima oca Hakije. On nije ubijen iz puške sa metkom, nije ubijen, nego je ubijen sa svakim predmetom. Koliko sam nekad malo načula, kažem da nisam nikad sa mužem pričala o tome, ali po priči od drugih da su mu čak i oči ispale. Toliko su ga premlatili, toliko je ubijan pred njim. On kaže da mi je ubijen od metka, pola bi manje žalost bila. Ovoga mlađeg je ne spominje što je pred njim ubijen, on je kaže lako barem umro. Ali ovoga su mučili. Nije samo njega, nego sve tako su druge. Osim u Omarsku, muškarci sa ovog područja odvođeni su u logore Keraterm, Manjača i Trnopolje. Kroz te logore prošlo je tisuće ljudi, ne samo iz Prijedora, nego i Sanskog mosta i drugih mjesta. Senad Kugić iz svoje kuće odveden je na Manjaču. Kad smo ušli unutra, to je bilo u toj hal, odnosno u tom jednom hangaru, negdje oko 600 do 700 ljudi, teško to bilo izbrojiti. To nije bilo da ti ležeš ko sardine, da su upakovane, to nije bilo da ti moraš leći na leđima ili na stranu da ti moraš okrenuti, jer moraš se na bok leći jedan pored drugog, jer toliko prostora nije.
i vidjeti ona buradi i ono stiče i tamo gdje je osjećeno bure od jednike 200 litara, tu se vršla nužda. Tih 600-700 ljudi, tamo uz moju glavu. Jel nisam mogao pobuniti, ako si šta pobuniš, bila je glava jeftinija nego dim duhana. Za dim duhana je bila borba, a za glavu nije bitno, niko nije odgovarao ni za šta i to. Točan broj ubijenih na Manjači nikad nije utvrđen. U to vrijeme, dok je čovjek u logor, nisam razmišljao ni na familiju, ni na ženu, ni na djecu, ni na kuću, ni na imovinu, ni bilo šta. Razmišljao sam samo da preživim danas. E kad dođe noć i ako sad nakon vidim da se sve smirilo, nadam se da će osvanti ujutro. Pojedini ljudi nisu preživili, to su isključa koje sam ja poznao. Bilo je otac i sin, bilo je kada sina, odnosno dva brata, jedan ubije ga pa donese ga i on te ovako pred tobom dva metra čekaš kad će on izahniti. Kad krv iz nosa crna i iz uši uškerti. Ukupno na ovom području pronađeno je više od 120 masovnih grobnica. Najveća je Tomašica gdje je do sada pronađeno više od 400 posmrtnih ostataka. Nijedan logoraš nema odgovor na pitanje kako je ostao na životu. Da sam razmišljao da će preživjeti, nisam. Jer kad sam odveden bez razloga, bez ikakvih argumenata, da sam toliko završio, da sam izgubio nekim stvarima povrenje, ali jednu ruku sam ponosan što u meni nije izgradilo u duši da nekoga mrzi. U ovom području ubijeno je više od 3000 ljudi u logorima i van njih. Iz okolice Prijedora i Sanske doline protjerano je preko 50.000 osoba. Njih nekolicina koji su se vratili žive sa sjećanjima i posljedicama rata. Najteže je majkama stati pred nišane svoje djece. Kazna Ratku Mladiću tu činjenicu neće promijeniti. Ja sanjam da sam ja u tome ratu ponovi, a ja vjerujem i koje god šta uradio, da i to njemu izlazi na san, da to makar duhovni mir neće imati. A koliko će biti osuđen, vrijeme je pred nama, vidit ćemo koliko god se osuđen, on opet njemu je zagarantovan taj njegov život i on će živjeti, njemu je opet ima i onaj krevet i onaj WC i ono dva obroka, tri koliko ima jesti, normalno. A ja kad sam bio u logoru, ja nisam imao ništa i koji nisam očekivao da će svaki 5 minuta kad će mene prozvati, kad će mene ubiti i što ja. E sad sam se malo naučila i navikla se odem, ali nije mi dobro nikad samo i ne znam šta se mora, slučaj kako može biti. Kad odem samo, znam moje srce kako je. Nekad uspijem ono da proučim što mislim, a nekad ne mogu ni uspjeti. Vraćamo se u studio. Gospodine Stojanoviću, vi ste čuli jako puno potresnih priča i na suđenjima u sudu Bosne i Hercegovine i Haškom tribunalu za vrijeme suđenja Mladiću. Da li smatrate da kvalifikacija djela, da li je to zločin protiv čovječnosti, genocid, progon, kako god pravno da se definiše, znači nešto za te preživjele? Pa to treba realno pitati njih. Mislim, počevši od toga kako ljudi imaju percepciju oko te sankcije. Moje iskustvo je da nikakva sankcija tim ljudima neće donijeti potpuno zadovoljenje. To je moje iskustvo. Ali oni žive zato da se pojave i iznesu svoju priču i vide čovjeka kojega oni u percepciji imaju kao krivca za ono što im se desilo. Za gubitak najrođenijeg, za gubitak svog dostojanstva, fizičkog, tjelesnog integriteta i sl. Ali onda kada to isprazne, iznesu iz sebe, izlože to pred sudom, poslije toga opet osjete gorčinu nezadovoljstva. I kad pričaš s njima, on kaže šta, osudit će ga, ja opet nisam ono što je i mog djeteta više nema i ne može ga niko vratiti. Dakle, ono o čemu je profesor govorio, to je nešto što je već predmet
ne prava, nego ja bih rekao filozofije, sociologije ili mentaliteta čovjeka. Mi smo učeni od profesora Lukića na prvoj godini da je pravda Božji univerzalni pojam i da se mi baviti pravdom je nešto što neće biti u sudnicama, jer mi se bavimo zakonom, a zakon nekada nije pravda. Ili jeste pravda za nekoga, a za drugoga nije. Dakle, moje iskustvo kaže da ta i takva presuda, bez obzira za koje djelo, je nešto što neće biti satisfakcija za oštećene i žrtve. Da se vratimo na ovu tačku optužnice za 6 opština genocid počinjen 92. Gospođo Vasvija, da li smatrate da je tužilaštvo u optužnici koje je više puta mijenjalo protiv Mladića u stvari napravilo preoštru kvalifikaciju? Mislite kada je ovih 6 opština u pitanju? Ne mislim da je napravilo preoštru kvalifikaciju, ali mislim da je za takvu kvalifikaciju trebalo obezbijediti više dokaza. Međutim, da bi to bio genocid, standard je nešto drugo. On je morao je tužilac dokazati da je svijest i htjenje nosilaca genocidne namjere bio upravljen na djelomično ili cjelovito uništenje ciljne grupe. Međutim, to je vrlo teško dokazati, pogotovo za niže nivoe. Sad ostavljena je jedna rezerva u predmetu Stakić u kome se kaže da genocid se može pripisati najodgovornijoj osobi u lancu komandovanja koja jeste preduzela i najveće korake i koja na kraju krajeva snosi najveću odgovornost. Jedan paragraf se odnosi na to. Međutim, mnogo dokaza i direktnih dokaza treba za genocidnu namjeru. Čak ko je pratio suđenja, kolega to bolje od mene je možda mogao i vidjeti, da mnogo dokaza čak nisu ni izvodili da bi dokazali postojanje genocida u tih 6 opština. Prvobitno, prva čak verzija optužnice koju sam ja vidjela nije ni imala tih 6 opština, čini mi se. Početna ne. A kasnije da. Izmijenjena četvrta izmijenjena optužnica u kojoj postupa i taj broj opština koje su bile obuhvaćene u trećoj je bio smanjen sa 8 na 6. Dakle, jednostavno i tužilaštvo je koncentrišući svoje dokaze i procjenjujući svoje dokaze, cijeneći da je ozbiljna institucija, je li tako, tužilaštvo jednog međunarodnog krivičnog suda, ad hoc suda, ali suda, procijenilo da u dvije opštine ne treba da ide dalje sa tom pričom. Međutim, ako gledate činjenice, gdje je razlika između, ne znam, Vlasenice i Zvornika? Gdje je razlika između Rogace i Ključa? Gdje je razlika između Foče i Sanskog mosta? Dakle, to su nijanse u kojima u stručnom smislu možemo polemisati ovdje danima. Suđenje je trajalo godinama. Prema tome, potpuno je jasno da u 5 minuta ili 10 minuta argumentacije svakoga od nas smo daleko od bilo kakvog ozbiljnog zaključivanja. Ovako nekako gledano sa strane, znači imamo te tačku optužnice za 6 BiH opština, odustajanja znači od 2. Imamo i priče preživjelih, registrovane logore, sistematsko transport, sistematsko iseljavanje i sl. Znači, kad se sve to sagleda, u prethodnim presudama to nema. I vrlo je znači, neizvjesno šta će se sad desiti. Svjedoci smo da kod Karadžića u prvostepenoj presudi to nije okvalifikovano kao genocid 92. Znači, zašto je tužilaštvo ustrajno da ide u tu tačku optuženja ako prethodno znači, nismo to imali niti jednom. Znači, zašto misli da može dokazati genocidnu namjeru na faktički posljednjem slučaju u Haškom tribunalu? Kada pogledate optužnicu po kojoj postupamo, a ja se bavim time i nemojte mi zamjeriti ako odem u detalj, to je tačka 1 optužnice genocid, jer imaju dva genocida, Srebrenica tačka 2 i tačka 1 genocid ovih 6 opština. U paragrafima od 36 do 39 te optužnice iz tačke 1 optužnice generalu Mladiću priča o genocidu se podvodi pod progon. Pa iz progona koji je izvršen 1992. godine proizilaze ubistva, stvaranje
nepodnošljivih uslova života jednoj ili više nacionalnih skupina i stvaranje i formiranje zatočeničkih objekata u kojima se dešavala masovna ubistva, a sve u cilju uništenja jedne vjerske i nacionalne. Dakle, taj zaključak, a sve u cilju dolusa specijalisa, nema ga, nema poente, nema onoga konačnog cilja. Ali ovaj dio, teško, mi ne branimo. Kao branilac, ja to neću reći da se nije desilo. Ne mogu ja reći da u Velagićama na prostor opštine Ključice nije desio taj strašni zločin u kome je stradalo 77 ljudi koji su zarobljeni kada su se povlačili i uhvaćeni na Vlašću. Dakle, to bi bila luda odbrana, najblaže rečeno. Suštinska odbrana jeste, desio se zločin, je li to iščašen zločin ili je to dio sistema? Pa ako je dio sistema, je li to progon kao zaseban zločin ili je to zločin protiv čovječnosti kao zasebno djelo, jer nema dolusa specijalista. Pretenciozno je to. Dakle, mislim da se ovdje svi mi slažemo da je to ipak pretenciozno. Ne sporeći zločin, pazite, ne sporeći zločin, ali to je jedno veoma... Ako složeno, govorimo o komandnoj odgovornosti? O komandnoj odgovornosti je sasvim nešto drugo. Dakle, komandna odgovornost, ajde da se bavim pravom, kratko ću, širok je pojam. Dakle, imate komandnu odgovornost u kome on nije spriječio ili kada je saznao nije kaznio. E sad, teorija tužilačkog predmeta. Vojska Republike Srpske organizovana, sinhronizovana, poštovala subordinaciju, poštovala jedno starešinstvo i sistem informisanja išao od ozgoka gore redovno. Prema tome, u tako jednom organizovanom sistemu kao što je VRS, general Mladić, koji je komandant glavnog štaba, a ne vrhovni komandant, je imao dnevne informacije šta se dešavalo. Prema tome, on je, zaključak je jednako tužilački, on je bio dužan i trebao je da zna i mogao je da zna šta se desilo, recimo sada u Ključu, ili u Prijedoru, ili u Sanskom mostu. Odbrana kaže, to nije tako. Vojska Republike Srpske je imala drugačiju organizaciju, desio se incident, dajte nam dokaz, teret dokazivanja jeste na tužiocu, dajte nam dokaz da je to glavni štab obaviješten i konkretno da je general Mlađ obaviješten. Dakle, borba je bila, mi branimo čovjeka, ne mogu ja braniti zločin. Ako ja počnem sad braniti zločin, vi ćete mene ovdje pomesti. Prema tome, ja nisam od juče u toj priči. Dakle, ja branim nekoga koga imam ispred sebe kao klijenta. Bez obzira ko je to u ovom trenutku, general Mlađ. Rekao sam pretenciozno, branimo, jer ja sam samo jedan dio tima. Izvinjam se. Gospodine Simić, kada se uzme, evo, na primjer, samo Prijedor od ovih šest opština, da li vi mislite da je to preoštra kvalifikacija? Pa mislim. Imajući u vidu da je to bila 92. godina, imajući u vidu početak rata i jedno haotično stanje kroz tezu o stvaranju Velike Srbije, jednu tezu gdje su narodi predstavljani kao protivnici. Mislim da su to ipak bili događaji koji ne ponovili se bilo gdje. Ne mogu ni uspostaviti standard genocida zbog nedostatka genocide namjera. Genocida namjera je jedan psihički odnos izvršioca prema djelu i njegova moć da to ostvari, njegova uloga da je tom doprinio, njegova uloga da je to radio. Istina u slučaju tužbe BiH protiv Srbije, tu su sudije išle i dalje, pa su smatrale da se ta genocidna namjera, dolus specialis, dokazuje i sa određenim faktičkim radnjama, jer jednostavno danas, ne znam, nije u bilo kom sistemu, pa i u Srebrenici, ukoliko je se to dogodilo u tom broju, pogubiti 5000 ljudi, to je projekat. Vi morate imati ljude koji će to uraditi, vi morate imati logistiku koja će obezbijediti njihovo okupavanje, odvoženje. Vrši se mobilizacija vozila, autobusa, da se izvrši transfer žena, djece. To je jedan čitav projekat koji zaista zahtjeva plan i upravo je sudije Međunarodnog suda zaključile da radnje koje se počne događati prije ovih egzekucija i odvajanja su nagoveštavale da se priprema takav jedan projekat. Radnje koje su se dogodile su na izvestan način u velikoj mjeri podržale stav da se dogodio, da je postojala genocidna namjera koja je definisana negdje oko 12. jula. Ali su sudije rekle, definitivno u to vrlo jasno, da akcija bosanskih Srba, vojna akcija pod kodnim nazivom Krivaja, nije imala genocidnu namjeru. Znači, genocidna namjera prema stavu tog suda se dogodila nakon pada
zaštićene zone Srebrenice i kada je nekom palo na pamet da to uradi, onda je krenula ta organizacija. Međutim, ovo što je kolega Stojanović pokrenuo, pitanje te genocidne namjere, nisam pratio predmete suda BiH, ali meni je teško polaziti upravo definicije i te monstruozne namjere dovesti da je neko ko je bio u tom streljačkom vodu odgovoran za genocid, da je saučesnik, da je mogao znati imati tu namjeru. On je počinio neki drugi zločin. Genocidnu namjeru mora imati svaki učesnik. Svaka osoba koja je to radila mora imati da daje doprinos, nije mogla odlučiti da će ona da se izvrši genocid, ali je mogla pomoći toj odluci da uđe u streljački stroj. To je psihički odnos koji je gotovo nedokaziv. Gospodine Seizoviću, neki zaključak kada je u pitanju kvalifikacija genocida jeste da tužilaštvo, znači barem tužilaštvo u Hagu, nije odnosno uspjelo dokazati, a vidjet ćemo da li će se to desiti evo, u slučaju Mladića. Znači, teret dokazivanja je na tužilaštvu i kvalifikacija djela je u ovom slučaju na tužilaštvu. Naše tužilaštvo u Bosni i Hercegovini još ni u jednom slučaju nisu išli na kvalifikaciju genocida u drugim slučaju izuzev Srebrenice. Da li smatrate da je riječ o neznanju tužilaštva ili o nekoj radnji koja, ne znam, kako to komentarišete, zašto se ne ide na tu kvalifikaciju? Problem sa genocidom kao terminom, kao fenomenom je u tome što je on u stvari žrtva jedne verbalne inflacije. Stigma je nametnuta preko shvatanja običnih ljudi srpskom narodu i do drinskom i preko drinskom segmentu. A kako da kažem, pečat žrtve je također nepravedno nametnut Bošnjacima koji, naravno govorimo o političkim elitama, koje su potpuno zavele ljude. Naravno, genocid se nije desio, on je izvršen i postoji presuda i postoje presude i postoje žrtve i masovne grobnice i o tome niko ozbiljno neće polemisati. Međutim, problem je širine zahvata kad se ide na ovih 6 novih opština u kojima nije. Nema zabrane da se ide na genocid, da se pokuša dokazati bilo gdje. Jer zaboravljamo jednu stvar kad govorimo. Kad je oslobođen Naser Orić, onda su svi uskliknuli, pa on je ranije oslobođen još za Srebrenicu. Ne postoji oslobođenje za Srebrenicu. Ne postoji oslobađajuća presuda za Sarajevo, za Mostar. Postoji, presuda je pojedinačan pravni akt koji se odnosi na određeno lice i određeno djelo na određenom mjestu. Dakle, čak ljudi koji su stajali jedan do drugog i u lancu komandovanja neposredno jedan ispod drugog, jedan je mogao imati genocidnu namjeru, drugi ne. Pogotovo streljački vod koji je tu bio jedan izvršilac, gotovo da kažem bez pameti, onako stihijski. Dakle, nema smetnje da se još u 25 opština poduzme optuženje za genocid, kao što nema smetnje ni da se za to isto odustane kod generala Mladića iz razloga političkog dila, kao što je kod Biljane Plavšić, ili iz razloga što nema dokaza. Ali tužilaštvo definitivno nije na visini zadatka, a sad ne bih htio govoriti o jednom drugom dijelu mog istraživačkog posla koji se tiče politike pa i politizacije rada Haškog tribunala. Ova njegova posljednja faza je definitivno politička i ona gotovo ništa nema sa pravom. Govorimo o oslobađajućim presudama, vrlo važnim političkim i vojnim ličnostima i u Hrvatskoj i u Srbiji. Dakle, nema smetnje da se ide na 6 ili 60 opština, ali sve što su moji prethodnici rekli stoji. Vrlo teško, gotovo nemoguće je dokazati genocidnu namjeru. Ona se izvodi iz tzv. Circumstantial evidence, odnosno indicija, mi to tako prevodimo, odnosno iz mora nekih posrednih dokaza, ne iz bestijalnosti ubijanja, ne iz broja ubijenih, ne iz mjesta na kojima je to učinjeno. To je poseban mentalni odnos počinioca prema zločinu. Mi ne znamo šta će se desiti. Ja osobno sad ću govoriti kao običan čovjek. Mislim da general Mladić neće dočekati konačnu presudu, ma kakva ona bila, iz razloga biološke prirode. Kad bi je dočekao, bojim se da bi ona bila ili ponavljanje postupka, pa je onda opet ne bi dočekao ili čak oslobađajuća. Mislim da Haški tribunal u ovoj političkoj fazi želi prekinuti svaku vezu zločina sa Beogradom i Zagrebom, kako bi teret ponijeli samo oni koji su čisti bosanski Srbi ili čisti bosanski Hrvati, u smislu da nisu imali formalno pravnu vezu sa režimima
u Beogradu, kao što general Mladić bio na spisku vojske Jugoslavije, kao što je, ne znam, general Gotovina ili bio vojnik HV-a, Hrvatske vojske. Mislim da će ovaj haški uznici, odnosno ova šestorka, ponijeti strašan teret kao i Radovan Karadžić, a da će Beograd i Zagreb biti abolirani zbog toga što to tako hoće međunarodna zajednica koja je nazadnjaka pretvorila u naprednjaka. Ja. Gledajte, ovakve emisije i ovi stavovi koji otvaraju pitanje genocida bi zaista trebali pokrenuti jedno drugo pitanje, a da se jednom stavi tačka. Ukoliko nema genocida, ukoliko ne postoji mogućnost da dokaže, zašto stalno pričati, može se dokazati, pokušat ćemo ponovo i držati ovu javnost na jednom našpanovanu, da želi da se to dogodi, da se priča o genocidu, jer jednostavno ta priča definitivno i dalje urušava mostove da dođe od pomirenja, ono mora i biti cilj sviju. Možemo li zaključiti, znači, pred krajem emisije pitanje za sve govornike, da je, znači, kvalifikacija genocida kada je u pitanju ovih šest opština u stvari politička kvalifikacija? Mogu li ja? Nije politička kvalifikacija. Molim vas, u Prijedoru je u par dana u avgustu ubijeno oko 3000 ljudi, u Prijedorskom regionu, Čarakovo, područje Brda, Hambarine, Kozarac i tako dalje. Pitanje je bilo da li će tužilaštvo i hoće li htjeti i znati dokazati da se radi o genocidu. Kvalifikacija, dakle, kada ste je postavili, onda ste se morali potruditi da se ona i dokaže. Nikako se ne slažem kod nekog koji je zaista jako mnogo na tom području, naročito Prijedora, da se genocid nije desio. Druga stvar je da li je to tužilaštvo dokazalo ili nije dokazalo. Rekla sam, sudska vijeća nisu prihvatile dostatnim te dokaze. Ali da se desio genocid, da se on dešavao u mnogim područjima, da su se događaje, naime, da se korigujem, dešavali po jednom paternu na određen način, i u Srebrenici 92. u Podrinju 92. također, da se tužilac potrudio po mom dubokom ubjeđenju i da je pravilno bila uspostavljena njegova strategija gonjenja, koja je zaista meni, koja sam bila od početka do kraja tamo upitna, taj genocid su morali i mogli i trebali dokazati. Naime, tužilaštvo je postavilo ovu optužnicu, ono u istragama, kada sam vidjela ovu revidiranu optužnicu, nije odmaklo od 95. godine u tim istragama, vjerujte mi. Šta se desilo? Tužilaštvo je proživljavalo određene faze. U jednoj fazi ono je imalo zadatak da istraži najmasovnije zločine. Potom rukovodstva, a onda je došlo do promjene kod rukovodstva krajem 90-ih u tužilaštvu i ono se onda koncentrisalo i bacilo kapacitete, ogromne kapacitete, usmjerilo pod velikim političkim pritiscima od Rusije i iz Srbije i tako dalje, da se sude samo Srbi i da je to sud za Srbe. Karla del Ponte se okrenula i ogromne kapacitete usmjerila na predmete. Ja ne kažem, i te istrage su trebale biti rađene. Zločina izvršenim nad Srbima i morale biti rađene, ali prioritetno su ovi zločini masovni gdje su hiljade ljudi ubijani za nekoliko dana morali biti istraženi. Šta se desilo? Mnogi predmeti u koja su uložena ogromna sredstva su propali. Meni su propali ako je donesena pravosnažna oslobađajuća. Ogroman je broj oslobađajućih presuda. Čak u predmetu Milošević tužilac je javno izjavljivao, glavni tužilac, da nije imao dovoljne kapacitete i resurse jer su usmjereni tako da se dalje nije moglo, da se dalje istrage u tom pravcu nisu mogle provoditi. Međutim, kako god,
Ja smatram da je najveće dostignuće tribunala da se istina o mnogim događajima saznala. Ona nikada ne bi bila saznala. Ne bi se saznalo za nju. Zna se da su se desili takvi događaji za mnoge iz Drugog svjetskog rata. Pa evo ovdje u ovom Sarajevu mnoga ubistva recimo Jevreja i nisu nikada dokazani. Nije se za njih saznalo. Veliko je dostignuće da se saznalo. E sad, kakva je pravna kvalifikacija, tu se slažem s kolegom. To više čak ni za žrtve u ovoj, nije više to važno. Važno je da se saznala istina. Dobro bi bilo da se tužilaštvo potrudilo. Čini mi se da sam ja tužilac, učinila bi bila mnogo više. Čini mi se. Međutim, takvo bili su ograničeni kapaciteta i mislim da, tu se slažem s kolegom, ne vrijedi više mnogo diskutovati o tome, jer sve što mi diskutujemo zloupotrebljava se. Sve se koristi u dnevno političke svrhe i to je tragedija. Kratko, ne bih se složio sa koleginicom da mi otvaramo tu priču i dalje, jer jednostavno danas moderne države počivaju na principu vladavine zakona i pravne sigurnosti. Jer od najvećih stepena vladavine zakona i pravne sigurnosti da se presude učine neupitnim. Međunarodni krivični sud će za godinu dve sa ovim presudama i ovim nastavkom svog rada podvući tu priču. Međunarodni sud je donio presudu. I mi moramo jednog momenta reći to su presude, one egzistiraju, a ne dovoditi njih u pitanje i ne stvarati ovu atmosferu koja nas vodi. Jednostavno, nije dokazano da se dogodio genocid i staviti na to tačku. Ako ćemo mi dalje omalovažavati, odnosno rušiti presude i Međunarodnog krivičnog suda i suda, mi nismo na dobrom putu da uspostavimo vladavinu prava i pravnu sigurnost da se poštuju presude, ali njih mora poštovati svaku. Vidim da ih ne poštuju. Je, samo kratko, da se ne budem pogrešno shvatila. Ne, presude su takve kakve jesu. Vijeća sude samo na osnovu onoga što je njima prezentirano. E, postavlja se pitanje šta je mogao uraditi tužilac, je li uopšte njegova koncepcija gonjenja i pristup gonjenju za događaj u bivšoj Jugoslaviji vođen ispravno od početka do kraja. Samo o tome govorim. A opet ja moram reći, presuda postoji. Neko je radio svoj posao. Da li ga radio dobro ili nije, ja ne znam. Ali, ako ćemo mi sada imati tezu, Srbi će imati tezu da su nevini osuđeni za genocid, a drugi će imati da nisu osuđeni jer tužilac nije radio posao. Opet dolazimo do jedne pravne i društvene stabilnosti. Presude su za nas postale zakon i ta se priča završava i vratimo se svakodnevnom životu i počnemo uspostavljati neke odnose koji će dovesti da ova država može biti opstojna. Da nije nemoguća više država, da je moguća država jer u njoj ipak žive Evropejci. Jer mi smo svi Evropejci. Gospodine Seizoviću, da li je kvalifikacija genocida u ovih 6 BiH opština političko pitanje? Ja to ne znam. Trebalo bi imati onih 50 ili 100 kutija, svaka sa po 1000 stranica dokumenata, jer kad bi se moglo suditi bez sudskog spisa, bez suda, bez sudske policije, bez istrage, onda bi smo svi mogli reći, a uhapšen je ovaj odlično, 27 godina, evo mu kazni. Dakle, ja to ne znam. Ono što bih bio slobodan tvrditi je da nijedna kvalifikacija u optužnici ne bi trebala biti politička i da na nju tužilaštvo ima pravo. Dakle, može da rade šta hoće. Ali ne treba zaboraviti da ukoliko u nekoliko slučajeva ne postignu efekat, da će onda biti upitno i u javnosti stručno i među običnim ljudima šta to tužilaštvo radi. Nisam siguran da će za ovih 6 opština presuditi genocid generalu Mladiću zbog teškog dokazivanja genocidne namjere, iako je on sam sebe inkriminirao često, zbog toga što je stvoren jedan substancijalni ili činjenični substrat raznim presudama oko ovoga za što se goni, dakle oko činjenica za koje se goni general Mladić i one već govore nešto drugačije. Imate presude u Prijedoru za zločine protiv čovječnosti. Nemate presuda za genocid za ovih 6 opština. Dakle, htjeli ili ne, sudije se moraju kretati osim u granicama onoga što im kažu njihove vlade, jer su oni svi predstavnici svojih vlada, kretati se i u okviru nekih gabarita koji postoje. A koji su?
Gabariti koje je do sada zadao svojim radom Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju i Međunarodni sud pravde. I još jedna rečenica za kraj. Ne treba zaboraviti da bez obzira kakvi bili zločini i sudska ili forenzička istina je ono što je utvrđeno presudama. Kasnije će se možda ići na neke mehanizme tranzicijske pravde, izvinjenja, komisije za pomirenje gdje će se reći da mi smo to učinili, učinjeno je to u ime našeg naroda, mi se toga stidimo, želimo gledati u budućnost. Ali refa, kako kartaši kažu, nije podvučena samo sudskim presudama. Ima toga još. Dakle, mora se razgovarati i mora se postići neki minimum konsenzusa o tome šta se zaista desilo. I ova zadnja rečenica koju stalno odgađam. Zločini u Bosni i Hercegovini i na Balkanu nisu bili cilj sam sebi. Oni su bili samo sredstvo da se dođe do krajnjeg cilja, a to je etnički čiste zaokružene teritorije. Dakle, svi ti zločini koji su činjeni, od najmanjeg pa do genocida, činjeni su kroz kampanju, kako je eufemistično zovu, etničkog čišćenja koja je za konačan cilj imala odaslati poruku. Ne vraćaj se ovamo, silovali smo ti dijete, zapalili kuću, ubili sve ukućane i tebe protjerali jer te nismo stigli da te ubijemo. To je suština. To su bosanski i balkanski ratovi i bojim se da će omladina i dalje režati da ih nastavi čak ona koja nije upamtila ni predsjednika Tita ni ovaj naš posljednji sukob. Zahvaljujem što ste bili gosti. Vidjet ćemo šta će se desiti u presudi Ratku Mladiću kada je u pitanju ovih 6 BH opština i optužba za genocid počinjen 1992. godine. Hvala vam lijepo. Ovo je bilo specijalno izdanje emisije koje su zajednički realizovali Radio Slobodna Evropa i BIRN Bosne i Hercegovine. Hvala vam na gledanju.